Moramo ponovo zatražiti od specijalnog tužilaštva Republike Srpske da uradi svoj dio posla, kaže poslanik Jandrić, dodajući da je njegova partija ubijeđena u vjerodostojnost snimka, a podsjetivši da je ovo tužilaštvo obustavilo istragu po prijavi poslanika NDP-a Dragana Čavića protiv premijera Srpske Željke Cvijanović i drugih NN lica u vezi sa slučajem snimak. U isto vrijeme ističe da je javna tajna da se u Srpskoj kupuju odbornici poslanika i izborni glasovi, što mora da bude sankcionisano jer je riječ o krivičnim djelima. Mogu oni kupiti 10 poslanika, imati 56 i na ovoj ili na bilo kojoj drugoj skupštini, ali ja vam tvrdim da ne mogu opstati, da je pitanje dana ili mjeseca kada oni moraju da odu, jer će shvatiti ljudi i poslanici unutar njih, unutar vladajućih stranaka, da više ovako ne može. I naravno da mi legalno i legitimno i ne možemo stvoriti značajnu i dominantnu skupštinsku većinu novu bez ili pojedinaca značajnjeg broja ili određenih stranaka koje su sada u vlasti. Podsjeća Jandrić da je ovaj postupak kršenje nekoliko zakona. Krivično djelo po nekoliko zakona, po krivičnom zakonu, po zakonu o davanju i primanju mita i po zakonu o sprečavanju korupcije, ne znam precizno kako se zove taj zakon, uglavnom dominantno se radi o sprečavanju korupcije. Po svim tim zakonima, po svim tim članovima koji to tretiraju je jasno da svako onaj ko pokuša ili ko uradi to djelo ili ko saučestvuje u tom djelu čini krivično djelo. Govoreći o stanju u fondu PIO i fondu zdravstvenog osiguranja, Jandrić je rekao da su ogromnim gubicima i da bez pomoći vlade Republike Srpske ne mogu opstati.